Aleksa Gacevi i Nemanja Đilas, prvaci su Balkana u stolnom tenisu u muškom dublu. Prvenstvo je održano u Sarajevu, a srpski dubel je zabeležio 4 pobede. U prvom kolu protiv dubla iz Albanije, u drugom protiv dubla iz Grčke, a u polufinalu i finalu protiv dublova iz Rumunije. Reprezentacije Srbije na ovom takmičenju osvojile još 3 medalje i to u ženskom dublu i ekipnoj konkurenciji. Za Piroćanca Aleksu Gaceva ovo je najveći uspeh od kako nastupa za seniorsku reprezentaciju Srbije. U trećem kolu zone istog Tanas Krajić je zabeležio i treću pobedu. Istina, teže od očekivanog, u Pirotu je savladan ekipa Rtnje iz Boljevca sa 1-0. Tanas Krajić je napadao, promašio brojne prilike, gosti su odoleveli sve do 85. minuta, kada je gol odluke poslednog prekida postigao Ignjatović. Drugi pirotski predstavnik u zoni istok, Jedinstvo, ubedljivo je u komšijskom derbiju savladalo Lužnicu iz Babušnice sa 5-0. Po 2 gola postigli su Ivković i Branković, 1 Vasov. Ženski rukometni klub Pirot odigrao je prvu trening utakmicu u sklopu priprema za novo prvenstvo. Naš tim je u Jagodini poraženo druge ekipe Jagodine 29-18. Golove za naš tim postigli su Mila Potić 8, Andrijana Ranđelović 6, Anja Spasić i Lana Petrović po 2 gola.